Ukoliko se usvoji u predloženom iznosu, budžet Ministarstva za pitanje boraca trebao bi biti dovoljan za finansiranje različitih potreba i obaveza koje proističu prema ovoj populaciji, kazano je na danas organiziranom sastanku ministra Dževada Malkuča i koordinacije boračkih udruženja. Problemi najosjetljivije kategorije stanovništva moraju se rješavati u institucijama sistema, a nikako, ponovljeno je još jednom, na ulici. Planirana sredstva u budžetu za tekuću godinu za boračka udruženja i organizacije koje se finansiraju na osnovu zakona o dopunskim pravima boraca i koja su oslonjena na ovaj finansijski dokument iznose 3.752.000 maraka. Kako je istakao resorni ministar Dževad Malkuč, ovaj iznos bit će dovoljan, ali i pravilno raspoređen na sve korisnike. Budžet ministarstva u 2018. godini iznosi 3.752.000 konvertibilnih maraka i ako pravilno rasporedimo ova sredstva, a ja obećam da ćemo i pravilno rasporediti, moćemo udovoljiti zahtjevima pripadnika boračkih populacija na našem Unsko-Sanskom kantonu. Pored plana i programa za ovu godinu, razgovaralo se i o tekućoj problematici, između ostalog i o protestima boračke populacije. Naši protesti su bili zakazani za 15. april na nivou države. Pošto je zakon otišao u parlamentarnu proceduru, mi smo odustali od najavljenih protesta. Ovo pozivanje boraca u Cazinu da iziđu, mi ne znamo koja organizacija poziva. Naša organizacija i dalje sugeriše svojim borcima da se ne odazivaju na pozive oni organizacije, u stvari oni organizatora. Jer faktički u Cazinu nema organizacije koja poziva borce na protest. Podržavamo demobilisane borce, zajednički ćemo nastaviti da rješavamo njihove probleme, ali naravno okvir institucija, kako kantona, tako i federacija. Kazano je da blokada saobraćajnica nisu rješenje te da se ovom populacijom u velikoj mjeri manipuliše. Pozvali su na jedinstvo u ostvarivanju svojih prava, ali legalnim putem.